Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Veliki broj Srba okupio se danas na mirnim protestima u severnom delu Kosovske Mitrovice i u Gračanici, tražeći da im se omoguće osnovna ljudska prava koja su prekršena odlukom Prištine, da im se ne dozvoli da 3. aprila glasaju na izborima koje organizuje Beograd, kao što im nije omogućeno da glasaju ni na referendumu 16. januara. U Kosovskoj Mitrovici se okupio veliki broj građana iz sve 4 opštine sa severa Kosova, a u Gračanici su bili i Srbi iz Pomoravlja i Sirničke župe, a bili su prisutni i gradonačelnici srpskih opština južno od Ibra. Oni su iskazali svoje nezadovoljstvo što im se oduzima, kako su naveli pravo glasa, ali i ukazali na nameru Prištine da im se uskrati pravo na komunikaciju sa Beogradom. Oba skupa završena su bez incidenata. Prelazimo na vesti sa sveta. 30. je dan rata u Ukrajini. Čelnici NATO, G7 i Evropske unije na sastancima u Briselu istakli su podršku Ukrajini i najavili dalje slanje vojne i humanitarne pomoći. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski zahvalio je liderima zemalja Evropske unije što su se ujedinili u podršci njegovoj zemlji, ali je istakao da su malo zakasnili u zaustavljanju Rusije. Evropska unija i SAD postigle su dogovor o kupovini američkog tečnog prirodnog gasa kojim bi se smanjila evropska energetska zavisnost od Rusije. Zbog velikog interesovanja putnika danas, sutra i u nedelju biće uvedeni dodatni polasci Intercity voza Soko na relaciji Beograd-Centar-Novi Sad, najavilo je železničko preduzeće Srbija voz. U prethodnih 5 dana na dnevnom nivou prevezeno je oko 6.000 putnika, a veliko je interesovanje i kod građana Staropazovačke opštine. Regija vozovima koji staju i u Novoj i u Staroj Pazovi, putnici sada sa ovih stanica stižu do Beograda i Novog Sada za nepunih pola sata. U promotivnom periodu cene karata su povoljne, a mogu se kupiti putem jedinstvene aplikacije Srbija voza na novim kartomatima ili na blagajnama. Red vožnje će se prilagođavati potrebama kao i sve ostalo. U ovom periodu prate se tokovi i interesovanja putnika, tako da ukoliko Srbija voz proceni, na primjer kartomati mogu biti postavljeni i tamo gde prvobitno nisu planirani, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Nenad Stanisavljević, PR infrastruktura Železnice Srbije. U sklopu rekonstrukcije uređene su i sve železničke stanice, uključujući Novu i Staru Pazovu, a još uvek traju radovi na nadvožnjacima između Nove Pazove i Busija i Stare Pazove i Golubinaca. Prema informaciji iz infrastruktura Železnice Srbije, za sledeću nedelju u planu je asfaltiranje, a nadvožnjaci bi trebalo da budu otvoreni za saobraćaj polovinom aprila. Eurodizel se od danas u 15 časova do petka 1. aprila u isto vreme prodaje po ceni od 198 dinara za litar, a motorni benzin Euro Premium BMB 95 je zadržao cenu od 176,05 dinara za litar. Potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija. U prethodnih 7 dana je cena eurodizela iznosila 187,23 dinara za litar, a Euro Premium BMB 95 176,05 dinara za litar. Po uredbi se cene ova dva derivata usklađuju svakog petka i objavljuju na sajtu Ministarstva trgovine u 15 časova i važe narednih 7 dana. Prosečna neto plata u Srbiji iznosila je 70.920 dinara u januaru ove godine i nominalno je veća za 12,4%, a realno za 3,9% nego u istom mesecu 2021. godine, objavio je Republički zavod za statistiku. U odnosu na decembar prošle godine, prosečna neto zarada je u januaru nominalno bila manja za 5%, a realno za 5,8%,
4,5%, dok je bruto plata bila manja za 4,2% nominalno i za 5% realno. Medijalna neto zarada je u navedenom mesecu iznosila 53.327 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće organizovana sutra od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i Crvenog krsta Stara Pazova pozivaju sve dobrovoljne davaoce, posebno davaoce nulte krvne grupe, da se odazovu ovoj akciji koja će se održati u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u okviru 18. kola Arkus Lige dočekaće na svom parketu ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Novopazovčanke se trenutno nalaze na 7. mestu tabele, dok je njihov sutrašnji rival 2 mesta ispod. Ovaj meč biće prilika da se ekipa Mladosti revanšira za poraz koji je na početku lige pretrpela u gostima, upravo od ekipe Vojvodine. Utakmica Mladost Vojvodina igra se sutra, dakle 26. marta od 19:30. Podsetimo, dve nedelje ranije Novopazovčanke su zabeležile istorijski uspeh, jer su uspele da se plasiraju u polufinale Kupa Srbije, koje će odigrati na domaćem terenu, i to 9. aprila, kada će im rival biti Medicinar iz Šapca. U 19. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove odigraće u nedelju utakmicu u Sakulama protiv ekipe Borca. Omladinac će u subotu dočekati Dinamo iz Pančeva, dok će Feniks prvog dana vikenda biti domaćin fudbalerima OFK Bečej. Radnički iz Nove Pazove će u nedelju u okviru 19. kola Vojvođanske lige Jug odmeriti snagu u Novom Sadu sa ekipom Indeksa. Dunav će istog dana dočekati Jedinstvo iz Rubenke, dok će Podunavac dočekati fudbalere iz Donjeg Tovarnika. U 19. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke će u nedelju na svom terenu odigrati utakmicu protiv ekipe iz Beške, dok će Jadran iz Golubinaca u subotu gostovati komšijskoj Inđiji. Sutra ujutru ponegde slab mraz, tokom dana sunčano i toplo, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od -2 do 6, a najviša od 18 do 22 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatno i u nastavku sadržaje radija i televizije Stara Pazova.